وَاَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ, i dajte zekat. Kažu zekat, inače, u osnovi zekat je šta gledano jezički, jeste rast nečega, da nešto poraste, da se nešto uveća, da nešto, stoga kažu ko daje zekat, Allah mu garantuje uvećanje i metka. Ko daje zekat, Allah mu garantuje da će mu sačuvati metak. A kažu, šerijatski ili terminološki, zekat je izdvajanje određene svote iz određenog imetka, znači nije svakog imetka koje imaš, odnosno sve zavisi šta se računa imetka, nego određenog imetka, određenu, tačno preciznu, znači svotu koju je Allah spontano naredio, i sa tim se pomaže sirotinja, sa tim se pomažu, odnosno kategorije koje je Allah spontano spomenuo negdje kasnije, kad nam to tačno bude došlo, mi ćemo ispomenuti. Zbog čega je bitan zekat? Brate, pažno. Također, Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kaže, bunijel islamu ala hams. Islam je sagrađen na 5 stubova. Prvi stup, šehade. Drugi stup, namaz. Treći stup, zekat. Treći stup, zekat. Allahov poslanik, znači, na trećem mjestu vrstu je zekat. I ne smije insan da dozvoli da ga škrtost tu pobjedi. Ne smije insan da dozvoli da dođe situacija da mu je radi Allaha teško da pomogne. Pazite ovo, brate, pažno, mnogo zanimljiva stvar. Kad daš zekat, to je 2,5% od tvoje imovine koju imaš. 2,5%, to je mnogo mali broj. To je 40. dio tvoga imetka. To je 40, to nije 30% porez. To nije 30%, ne znam ti, 50, 20%, 25, 30, tako dalje, ide 30% porez. Ne. To je 2,5, 40. dio onoga što posjeduješ. To je znači mnogo malo. To je mnogo malo. Pazite, ko ima, primjer radi. 1000 eura daje 25 eura. Šta je 25 eura za čovjek? Dane 1000 eura. Šta je da 100 eura na 4000 eura? Šta je da? Ništa to nije. To čovjek pogleda, to je sitnica koju daje godišnje. Kad daš zekat, više ne mogu nikada daš nikome ništa tokom godine. Nikakvu sadaku, ni za što drugo. Ti se ne računaš da si škrt i nećeš biti pitan zbog toga što nisi radio. Ali sadaku mi izdvajamo tokom godine za to što stoji u hadisima, da sadaka čuva insana, da sadaka otklanja nedać od insana, da sadaka ovo, da sadaka ono. Tako na taj način čovjek se čuva i stiče posebne deređe, lagu zvisuje još više. Ali ga neće pitati što nisi dao sadaku tu i to ako je dao zekat. Ako ne bude dao zekat tokom godine, bit će pitan za sve što nije uradio. Pazite, Abu Bekr nije dozvolio za njegovo vrijeme, kad je Allahov poslanik preselio, to sigurno ste čuli ili većina od vas, kad je Allahov poslanik preselio, prvo što su ljudi pokušali da utaje, jeste utaje zekata. Utaje zekata. Subhanallah, ljudi povjerovali. Međutim, desilo se da pred kraj života Allahov poslanika veliki broj ljudi je primio islam. Pred kraj života. Nisu bili još dobro naučeni, nisu bili još dobro upućeni u islam. I prvo što su rekli, nećemo da dajemo više zekijat. Muhammed s.a.v. je preselio, više zekijat ne dajemo u Bejtul Mal, odnosno ne dajemo više halifi koji je došao iza njega. Allah s.a.v. je rekao Muhammedu s.a.v. Huz min envalihim sadakat, o Muhammede, uzmi iz njihovog imetka zekijat. Muhammed je otišao, nema više niko oduzimavao, obraćanje u Koranu je bilo Muhammedu, nije Abu Bekru, ne damo zekijat. Ne damo zekijat. Neki su rekli, po sve isključujemo zekijat. Drugi su rekli, ne isključujemo po sve, nego ne damo Ebu Bekru, stavit ćemo ga u naše pleme pa ćemo mi razdijeliti. Međutim, Ebu Bekr je protiv takvih poveo rat. Protiv takvih poveo rat. Pa kažu oni koji su u potpunosti zanijekali zekijat. Pazite, drugo je da zanijećeš, drugo je škrtosti da ga ne daš. Ako čovjek zanijeće, kod svih islamskih učenjaka on je nevjernik, da kaže zekijat nije obaveza, namaz nije obaveza, hađ nije obaveza, post nije obaveza, takav je automatski izlazi iz islama, mora se pitati jesi li ti svestan šta si kazao, jesi li ti svestan šta si izrekao, jesi li ti svestan šta pričaš. Pa ako kaže jesam, svestan sam, znam šta je, to je neispravno, to nije obaveza, tako dalje, takav izlazi iz vjere. Međutim, onaj koji škrtosti ne da, kada smo prije, druga je priča. E sad ovdje bilo oni koji su u potpunosti zanijekali, bilo oni koji su iz škrtosti zanijekali, bilo oni koji nisu zanijekali, ali nisu htjeli da daju Abu Bekru, nego da daju u njihovo pleme. Pa je Abu Bekr pokrenuo vojsku muslimansku koja je otišla da ih silom vrati i natera, da isto postupe kao što su postupali za vrijeme Allahov poslanika. Pa kaže, ko mi ne da, davao je za vrijeme poslanika, povodac deve ili kamile, davao je za vrijeme poslanika, meni ne bude dao, teško ga se njemu, takav će biti kažnjen, odnosno poveše se rat protiv njega. Nema znači igre, nema igre s tim stvarima, nego mora da se izvršava.